Pitali su Rusa zašto se napravili kopiju Fijata 500 za seoske ceste. Zašto se napravili Moskvić kopiju Forda za međuseoske ceste? Što je za vas Lada? Kopija drugog Fijata za gradske prometnice. Zašto se izmislili Volgu za lijepe međugradske ceste? A što vozite u inozemstvu? Ne vozimo u inozemstvu. A ipak, ako zatreba tenkove